Uvaženi gledaoci, pratite Top A Plus. Moje ime je Maša Ašanin, ovo su najvažniji vesti dana. Prihvaćeno jemstvo za Aleksandra Mijajlovića. Igor Božović uhapšen na izlasku iz pritvora u Spužu. Kolić poručio da je vladajuća većina uhvaćena u beskrupuloznom političkom uticaju na najveću pravnu instancu u državi. Vrijeme s jutra pretežno sunčano. Za Crnu Goru je proširenje Evropske unije do 2030. godine realnost, a uvjereni smo da se to može desiti i prije, poručuje ministar vanjskih poslova Filip Ivanović na panel diskusiji proširenje Evropske unije do 2030. godine, san ili stvarnost, održanom u okviru 9. Delfi ekonomskog foruma. To su, kaže, poruke koje posljednje vrijeme možemo čuti sa važnih adresa i poručuje da rade veoma naporno da to i ostvare. Demokratska partija socijalista poziva parlamentarnu većinu da povuče predlog zakona o PIU, saopštio je poslanik DPS-a Andrija Nikolić. Nikolić je na konferenciji za medije ocijenio da je produženje mandata aktuelnim sudijama Ustavnog suda obrazac političke korupcije. Dakle, ovdje je zaočekivati da se oglasi sudski savjet, da se oglasi ministar pravde i da nas obavijeste o karakteru ove političko-pravne ujdurme. Treba da dobijemo Ibar, tome su puna usta vladi Crne Gore. Treba da dobijemo Ibar, zamislite, iz oblasti vladavine prava. A pogledajte u kakvom rasulu funkcionišemo. Potpredsjednik vlade za sektor bezbjednosti Aleksa Bečić kazao je da Demokratska Crna Gora ima rezerve prema izmjenama zakona o PIU. On je za televiziju Nova rekao da je za sada stav da neće podržati ovaj prijedlog. Jedino šef poslaničkog kluba Demokrata nije stavio potpis na prijedlog izmjena zakona u Ustavnom sudu koji će biti povučen. Vlada Crne Gore donijela odluku o odbijanju zahtjeva bivšeg generalnog inspektora Agencije za nacionalnu bezbjednost Artana Kurtija za izuzeće ministra pravde Andreja Milovića iz upravnog postupka koji se tiče poništavanja rješenja o brisanju Kurtijeve presude iz 2009. godine. Kurti je tvrdio da postoji lični animozitet između njega i Milovića, što je prema njegovom mišljenju moglo uticati na objektivnost odlučivanja. Međutim, vlada je u svom rješenju navela da navodi o pristrasnosti nisu dovoljno opravdani, ističući da je obaveza da sprovede postupak poništavanja rješenja. Viši sud u Podgorici prihvatio je jemstvo za biznismena Aleksandra Mijajlovića, potvrdio je portalu Radio Televizije Crne Gore njegov advokat Zoran Piperović. Kako nam je kazao, odluku je donijela sutkinja Suzana Mugoša. Piperović je očekivao takvu odluku i dodao da nije postojao razlog da se jemstvo ne prihvati. Kazao je da će Mijajlović izaći iz zatvora kad odluka bude pravosnažna. Šef kavačkog klana Radoje Zvicer pohvalio se početkom 2021. godine svom Ljubu Miloviću da je njemu i Slobodanu Kašćelanu predloženo da osnuju političku partiju, a raspravljaju i o temeljivaču ideje o obnovi crnogorske nezavisnosti Slavku Peroviću. To mu saopštava dok na kriptovaljnoj telefonskoj aplikaciji diskutuju o međunarodnoj i politici država regiona, ali i stanju u Crnoj Gori, kojoj je tada na vlasti bila ekspertska vlada Zdravka Krivokapića. Visoko pozicionirani pripadnik kavačkog klana Igor Božović uhapšen je jutros na kapi uprave za izvršenje krivičnih sankcija u Spužu, saznaju vijesti. Službenici specijalnog policijskog odjeljenja sačekali su Božovića na izlasku iz pritvora, a uhapšen je po nalogu specijalnog državnog tužilaštva, koje je protiv njega podiglo nekoliko optužnica i vodi nekoliko krivičnih istraga zbog stvaranja kriminalne organizacije. Božoviću je jutros istekao trogodišnji pritvor jer je sa sinom Vladimirom uhapšen 12. aprila 2021. godine u Portugalu po potjernici Interpola Podgorica. Duško Šarić pušten je danas iz pritvora koji mu je zamijenjen kućnim pritvorom jer je položio jemstvo od 800.000 eura. Kako je Blic objavio, riječ je o vili na Dedinju kojoj će boraviti tokom pritvora. On je optužen da je bio pripadnik organizovane kriminalne grupe svog brata Darka Šarića. Poslanik građanskog pokreta URA Miloš Konatar kazao je na današnjoj preskonferenciji da poslanički klub tog pokreta predlaže da se svi iznosi dječjih dodataka povećaju za 50%.
Građanski pokret Tura predlaže da se svi iznosi dječjih dodataka u Crnoj Gori povećaju za 50%. Tako da predlažemo da osnovni iznos dječjeg dodatka umjesto dosadašnjih 30 eura bude 45 eura, da za korisnike materijalnog obezbeđenja umjesto dosadašnjih 44 eura bude 66 eura, a da za djecu korisnike lične invalidnine i djecu bez roditeljskog staranja umjesto dosadašnjih 60 eura bude 90 eura. 36 nevladinih organizacija predvođenih mrežom za afirmaciju nevladinog sektora uputilo je otvoreno pismo ministru pravde Andreju Miloviću o vezi sa nacrtom zakona za sprečavanje korupcije. U pismu se ističe da amnestija za javne funkcionere koji su podnosili netačne financijske izvještaje šalje pogrešnu poruku o toleranciji prema korupciji. Takav potez, tvrde organizacije, podriva temelje društva, ekonomski razvoj i povjerenje u institucije. Također ističu da zakoni treba da jačaju sistem odgovornosti, a ne da ga slabljenjem tolerišu. Pismo je podržalo preko 20 novinara, građanskih aktivista i hiljade građana putem društvenih mreža. U Sarajevu sinoć su pronađena dva beživotna tijela, žene srednje životne dobi i djeteta od 4 godine. Incident je prijavljen policiji nešto poslije ponoći nakon što je patrola Stari grad potvrdila navode iz prijave. Ljekari koji su stigli na mjesto događaja konstatovali su smrt obje osobe, a prema dostupnim informacijama nema vidljivih povreda na tijelima. Istražitelji nastavljaju rad na rasvjetljavanju svih okolnosti ovog tragičnog slučaja, dok su lokalne zajednice potresene ovim događajem, te se nadaju brzom pronalasku odgovora i pravdi za preminule i njihove porodice. Šef američke vojne komande za Bliski istok boravi u Izraelu radi koordinacije priprema za mogući iranski napad. Iz Teherana su obećali odmazdu, a izraelska vojska je u stanju pripravnosti. Ranije ovog mjeseca u izraelskom vazdušnom napadu na zgradi iranskog konzulata u Damasku ubijeno je nekoliko visokorangiranih iranskih vojnih oficira. Izraelski ministar odbrane rekao je da će njihova vojska uzvratiti na bilo kakav napad Irana. Vrijeme s jutra pretežno sunčano i toplo uz povremenu slabu i umjerenu visoku oblačnost. Vjetar slab do umjeren, ponegdje kratkotrajno i pojačan. Jutarnja temperatura vazduha od 5 do 17, najviša dnevna od 18 do 29 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+. Večeras vam preporučujemo emisiju Minula nedjelja u 20 časova, a specijalna gošća emisije bit će poslanica posebnog poslaničkog kluba Jevrosima Pejović.